dame i gospodo odbornici, pred vama je materijal predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu za 2018. godinu. Pravna osnova jeste Zakon o budžetskom sistemu, Zakon o lokalnoj samoupravi. Postavlja se pitanje koji je razlog zbog čega radimo rebalans sredinom godine. Razlog jeste što se nakon potpisivanja ugovora sa Ministarstvom privrede u vezi sa izgradnjom vrtića u naselju Raška, dogovorena je dinamika da Ministarstvo privrede prvo finansira do kraja 2018. godine prvu fazu izgradnje tog vrtića u naselju Raška, a da grad Vranje finansira u 2019. godini drugu fazu izgradnje. Samo posle toga ušteda u budžetu za ovu godinu je 65 miliona dinara. Takođe, postoji povoljna situacija na finansijskom tržištu, gde su kamatne stope veoma niske, veoma povoljne za uzimanje kredita, međutim, mi nećemo se dodatno zaduživati, već ćemo raditi refinansiranje postojećih kredita koji su takođe 2015. i 2016. godine uzimani po povoljnim kamatnim stopama, međutim, kasnije ćemo videti kada razmatramo i odluku o zadruživanju radi refinansiranja kredita, zbog čega su te kamate bile na malo višem nivou nego što su sada. Imamo takođe te uštede koje su bile kod vrtića, znači preusmerene su za izgradnju pozorišta, znači za drugu i početak treće faze izgradnje pozorišta, kao i izdvajanje dodatnih sredstava za projektnu dokumentaciju. Svi znamo da od kvalitetne projektne dokumentacije, planova, zavisi koliko sredstava možemo da dobijemo od strane međunarodnih donatora i nadležnih ministarstava, tako da je uvek dobro imati veću stavku i dobro izdvajanje za projektnu dokumentaciju. Što se tiče osnovnih finansijskih parametara, znači, odlukom u završnom računu utvrđen je višak sredstava na kraju godine 2017. godine 84 miliona dinara, mi smo imali projekciju 120, znači tu je izvršena korekcija. Tekući prihodi su bukvalno na istom nivou kao što su ostvarili u 2017. godini. Imamo primanje od prodaje nefinansijske imovine, odnosno primanje od prodaje nepokretnosti u iznosu 65 miliona dinara. Neke od tačaka ovog dnevnog reda su i otuđenje zemljišta, od koga očekujemo zajedno sa ostalim prodajom imovine oko 65 miliona dinara. I na kraju imamo primanje od zaduživanja, iako ova cifra deluje 600 miliona dosta velika, u suštini struktura tog zaduživanja jeste 280 miliona je iznos za refinansiranje postojećih kredita, 80 miliona dinara je kratkoročno zaduživanje koje se vraća do kraja godine, 150 miliona je ugovoren kredit za 2018. godinu i ona sredstva koja nisu trošena u 2017. godini u iznosu od 90 miliona dinara, ugovorene kredite iz 2017. godine se prenose kao neutrošena u ovoj godini. Znači, ta kreditna sredstva ne znači da će biti povučena u celokupnom iznosu, znači uvek ćemo prvo izvršavati naše obaveze iz tekućih priliva, a tek onda ukoliko budemo u nedostatku tekućih sredstava, tek onda koristiti kredite. Što se tiče strukture rashoda, znači imamo tekuće rashode u iznosu od 2 milijarde 79 miliona 600 hiljada dinara, imamo kapitalne izdatke 581 milion 195 hiljada dinara, odnosno učešće kapitalnih izdataka u ukupnom budžetu je 19%. Taj procenat bi bio veći da nije ovog reprograma, naravno ja ponavljam, da bi došli mi do onog pravog razumnog budžeta, standardi u Republici, ali i u svetu su da kapitalne izdatke budu preko 40% budžeta. Znači, samo taj budžet može da se nazove razumnim budžetom. Nadamo se da ćemo u narednom periodu da mi stignemo do ovog udela kapitalnih investicija. Što se tiče rashodne strane budžeta, kada pogledamo programsku klasifikaciju,
Znači imamo najviše izdvajanja za program 15, to je sistem lokalne samouprave i u okviru tog programa je i ovaj kredit za refinansiranje 280 miliona dinara. Prvi sledeći program za koji se najviše izdvaja sredstava, to je finansiranje predškolske ustanove, a na trećem mestu zaista nešto što je dobro, to je izgradnja saobraćajne infrastrukture, znači preko 300 miliona dinara 2018. godine izdvajamo za saobraćajnu infrastrukturu. Znači, tu su ulice Bora Stanković, tu su saobraćajnica, to je obilaznica u industrijskoj zoni Bunševac, kao i ove ulice koje su predviđene komunalnim program, tu je Radnička ulica, tu je i Čukovac Duvan potez, tako da ove godine očekujemo, kao što sam rekao, ulaganje 300 miliona samo u saobraćajnu infrastrukturu. Sledeći program jeste razvoj kulture i informisanja, toga najveće učešće ima izgradnje pozorišta, znači do kraja godine mi smo predvideli 94 miliona dinara za radove na zgradi pozorišta. Naravno da očekujemo tu i pomoć države, već i gospođa premijerka Ana Brnabić najavila da će nakon završetka Narodnog muzeja prioritet biti i naravno pozorište u Vranju. Tako da se nadamo da ćemo zajedno sa Republikom završiti ovo kapitalno zdanje. Pojedinačno po programima, znači kao što sam rekao, odobreno je dodatnih 12 miliona dinara za novu projektnu dokumentaciju koja se tiče projekata energetske efikasnosti javnih ustanova, koja se tiče projekata koji su razvojni, koji su kapitalni. Naravno, sve zavisi od međunarodnih donatora i ministarstava koliko ćemo moći da privučemo dodatne sredstava. To je ono što razlikuje propulzivne lokalne samouprave od lokalnih samouprava koje se oslanjaju samo na svoj budžet. Što se tiče, znači, ukupno izdvajanje, naravno imamo tu i uređenje fasade u objektivnom vlasništvu grada, znači završena je ona fasada dole kod zgrade direkcije, imamo u planu i za sledeću godinu i da radimo rekonstrukciju i fasadu zdanja gradske uprave. I onda imamo, što se tiče programa 2, komunalne delatnosti, znači tu finansiramo troškove struje, troškove čišćenja, održavanja zelenila, izgradnje kanalizacione mreže. Za taj program, za komunalnu delatnost, ukupno izdvajamo 140 miliona dinara. To je značajna cifra u budžetu. Što se tiče lokalnog ekonomskog razvoja, tu smo predvideli ove mere zapošljavanja koje zajedno radimo sa Nacionalnom službom za zapošljavanje. Ukupno izdvajanje za te mere je oko 19,5 miliona dinara. Imamo program 4 razvoj turizma, znači za funkcionisanje turističke organizacije i za manifestacije koje organizuje turistička organizacija. Sve ukupno